Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 28. maj. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obavestio je poslanike u Skupštini Srbije o najnovijim dešavanjima na Kosovu i Metohiji. Reč je o akciji zastrašivanja Srba na severu Kosova, o čemu je obavestio predstavnike briselske administracije, koji su mu odgovorili da je reč o policijskoj akciji protiv organizovanog kriminala i korupcije. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je da su u jutrošnjoj akciji specijalnih jedinica kosovske policije do sada uhapšene 23 osobe, uglavnom srpske, ali i bošnjačke nacionalnosti, i to u srpskim opštinama na severu Kosova. Predsednik je predočio i odluke donete na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić poručio je na godišnjem sastanku ministara spoljnih poslova Višegradske grupe i Zapadnog Balkana u Bratislavi da Srbija s pravom očekuje da zastoj u dijalogu sa Prištinom ne utiče na dalju dinamiku pristupnih pregovora Srbije, kao ni na odluku država članica da odobre otvaranje novih pregovaračkih poglavlja. Ivica Dačić je rekao da uslovljavanje napretka Srbije na putu ka Evropskoj uniji kroz ocjenjivanje napretka u dijalogu sa Prištinom gubi smisao, jer se ne zasniva samo na doprinosu Beograda samom dijalogu, već i na nemogućnosti da bilo ko, uključujući i najvažnije međunarodne partnere, utiče na Prištinu da sprovede preuzete obaveze. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović osudio je danas jasne akte terorizma koje na Kosovu i Metohiji, posebno na severu Kosova, provode organi privremene vlasti u Prištini. Jasni akti terorizma kroz upad takozvanih specijalnih policijskih jedinica ROSU, teror koji provode na Kosovu i Metohiji, predstavljaju jasan znak divljačkog nasilja koje mora odmah biti zaustavljeno. Pokrajinska vlada daje svu neophodnu podršku državnim organima, predsedniku Republike Srbije, Savetu za nacionalnu bezbednost, organima vojske i policije, da sve ono što u skladu sa Ustavom i zakonom bude doneto u toku današnjeg i narednih dana zaista bude isprovedeno. Sve tačke dnevnog reda usvojene su većinom glasova odbornika Skupštine opštine Stara Pazova na 40. sednici koja je održana danas u velikoj sali Bele zgrade. Lokalni odbornici dali su saglasnost na odluku o rebalansu budžeta opštine za 2019. godinu, a usvojene su izmene i dopune programa poslovanja sa finansijskim planovima javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i javnog preduzeća Doplana. Usvojeni su i izveštaji o poslovanju mesne zajednica Krnješevci i Stari Banovci, kao i Staropazovačkog centra za kulturu, Crvenog krsta i turističke organizacije za prošlu godinu. Odbornici su razmatrali i analizu zdravstvenog stanja stanovništva za prošlu godinu i dali saglasnost na predloge rešenja o obrazovanju Saveta za zdravlje. Za direktora javnog komunalnog preduzeća Čistoća ponovo je izabran Jovica Gagrica, dok će funkciju vršioca dužnosti javno-urbanističkog preduzeća Urbanizam narednih godinu dana vršiti Milica Jelenić, diplomirani inženjer arhitekture iz Starih Banovaca, umjesto dosadašnjeg direktora Darka Isailovića. Domaćin tradicionalne revije dramskog dečijeg stvaralaštva dece predškolskih ustanova Srema ove godine jeste predškolska ustanova Poletarac iz Stare Pazove. Mališani će se na sceni predstaviti 29. maja u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi od 9 do 13 časova, kada će biti izvedeno ukupno 9 predstava. Učestvuju vrtići iz Inđije, Rume, Šida i Iriga, kao i staropazovački Poletarac i predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca. Srpski teniser Dušan Lajović pobedom u tri seta nad Brazilcem Tiagom Monteirom sa 6-3, 6-4, 6-4 na pravi način započeo je nastup na Roland Garrosu. Lajović, 30. nosilac u Parizu, uspešno je završio posao za 2 sata igre i tako se u drugom kolu pridružio sudarodnicima Novaku Đokoviću, Filipu Krajinoviću, Laslu Đereu i Miomiru Kecmanoviću. A košarkaši Dunava iz Starih Banovaca sutra dočekuju ekipu Zlatibor iz Čajetine u okviru 10. kola Superlige Srbije. Utakmica se igra u Hali Park u Staroj Pazovi sa početkom u 20 časova. U prethodnom kolu Dunav je izgubio na domaćem terenu od FMP-a iz Železnika sa 67-79.
Sutra promenljivo, oblačno i toplo, mestimično sa kišom, kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinama, uglavnom posle podne i uveče. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 10 do 16, a najviša od 22 do 27 stepeni. I toliko za današnje vesti. Hvala na pažnji.